Vlada Srpske utvrdila je prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o željeznicama po hitnom postupku. Stupanjem zakona na snagu trebalo bi da bude riješeno pitanje penzionisanja oko 260 radnika. O tome jutros govorimo sa resornim ministrom Neđom Trninićem. Ministre, dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji dnevnik. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, recite mi šta je sa ovom prvom stavkom, znači penzionisanje oko 260 radnika. Da li su za to obezbeđene sredstva? Vi znate da smo mi se opredijelili za restrukturiranje našeg javnog preduzeća Željeznice Republike Srpske i to restrukturiranje ide u tri pravca, znači restrukturiranje finansijsko, vlasničko i organizaciono. Pod ovom trećom stavkom organizaciono restrukturiranje podrazumijeva se i smanjenje broja zaposlenih. Mi smo snimanjem stanja u željeznicama došli do saznanja da u željeznicama postoji višak radnika i taj višak se kreće, to neznatan, kreće i do 1000 radnika. Mi smo, da bi riješili taj višak radnika, već i prije usvajanja konačnog plana restrukturiranja počeli sa smanjenjem i u protekloj godini preko 200 radnika je već smanjeno u željeznicama, tako da smo tu sada na granici od 3000, ja ću posjetiti da je 2011. bilo 2670, znači već smo oko 650 za ovih 5-6 godina smanjili. Svakako moramo ići i dalje sa smanjenjem broja radnika. Da bismo to izvršili, neophodno je bilo usvajanje određenih zakonskih rješenja, jer nam postojeća zakonska rješenja nisu to omogućavala. Dva su zakonska rješenja koja su trenutno će biti upućena ka skupštini po hitnom postupku. Jedan ste vi pomenuli, to je upravo zakon o željeznicama kojim ćemo regulisati jedan dio rješavanja viška radne snage, zapravo onih koji ispunjavaju uslove za penziju, a to je onih koji imaju 40 godina života i po trenutnim zakonima dovoljno godina, 40 godina radnog staža, izvinjavam se, i dovoljno godina života, to ja mislim trenutno oko 57,4 mjeseca. Takvih trenutno do kraja godine po našoj evidenciji ima oko 260 i to ćemo nastaviti i sljedeće godine. Znači, nećemo odjednom to raditi, nego u procesu restrukturiranja. Svakako je neophodno da se obezbede i sredstva za njihovo penzionisanje. Zapravo mi ćemo svakako u razgovorima sa Svjetskom bankom, koja će nas finansijski propratiti sa sredstvima od 51,3 miliona evra, riješiti sve obaveze prema radnika. Niko neće otići u penziju da ne budu završene sve obaveze u smislu uplaćivanja doprinosa za PIO, zdravstvo i obaveza koje imaju za ostale obaveze u smislu neisplaćeni topli obroka, prijevoza, tužbe radnika itd. Tako da se nadam da taj proces ide u dobrom pravcu, a da na ovaj način ćemo zapravo omogućiti da ljudi koji će prestati s radom, a to su oni koji ispunjavaju uslove za penziju, neće ići na biro ili na ulicu, nego će biti penzionisani i na taj način će biti smanjena prostor za one koje ćemo morati rješavati kao tehnološki višak ili nekim dobrovoljnim odlaskom itd. Evo, ministre, rekli ste da postoji višak radnika u željeznicama. Sad, koji bi bio to optimalan broj radnika da bi željeznice mogle normalno funkcionisati? Pa, na početku sam rekao, kad smo krenuli u ovaj proces restrukturiranja, bilo je tu oko 3270 zaposlene željeznice. Mi smo tada snimanjem stanja željeznicama rekli da je to oko 1000 radnika viška u željeznicama. To bi značilo da je to nekih oko 2200-300 radnika. Znači, naš je cilj da u procesu restrukturiranja koji je bio, recimo, trebalo da bude završen do kraja 2021. godine, dođemo do tog broja. E sad, je li tako, ministarstvo i željeznice pregovaraju o kreditu potrebnom za reorganizaciju preduzeća? Sad, koliko je to novca što se tiče tog kredita? Zadnji razgovor sa Svjetskom bankom imali smo 3. ovoga mjeseca u Sarajevu i napokon mislim da smo došli do konačnih rješenja koje će Svjetska banka na svom zasjedanju u 7.12. nadam se usvojiti i podržati nas financijski. To je 51 milion i 300 hiljada evra. Znači, to su sredstva koja će nam biti neophodna da riješimo ovaj višak radnika u smislu svih zaostalih obaveza prema zaposlenima. Govorim o doprinose, govorim o neisplaćenim toplim obrocima, neisplaćenim prevozima i sve ostalo što to podrazumijeva, sudskim presudama i tako dalje. Turska i njen predsjednik su prije 2 dana najavili izgradnju autoputa od Srbije, ili tako, prema ovome Sarajevu. Šta je sa autoputem koji bi iz Sarajeva preko Republike Srpske išao do Beograda?
Svim našim strateškim dokumentima mi smo planirali pravce koji bi povezivali Republiku Srpsku sa Srbijom. Tri su najaktuelnija. U našim strateškim dokumentima, to je planski dokumenti kao što su prostorni plan i kao što je strategija transporta Republike Srpske, koja je inače i sastavni dio strategije, okvirne strategije transporta Bosne i Hercegovine, postoje tri pravca planirana koje treba da povežu Bosnu i Hercegovinu, zapravo Republiku Srpsku sa Srbijom. Jedna je, znači, tu se najčešće radi o povezivanju koridora 5C budućeg, koji je u izgradnji dobrim dijelom, sa koridorom 10 i 11, a zapravo preko toga se povezuju i naši centri i Sarajevo i Banja Luka sa Beogradom. Jedan od tih je, znači, povezivanje autoputem od koridora 5C od Vukosavlja preko Brčkog i Bijeljine dalje prema Srbiji. Dalje postoji ono što je u medijima svakako najviše eksploatisano, to je veza iz istočnog Sarajeva preko Pala Sokoca na Rogacu Višegrad prema Kotromaniću i dalje prema koridoru 11 i 10 koji bi povezivo, i to je planiran profil brzog puta i to je nešto što Republika Srpska zastupa taj pravac. Mi ćemo krajem mjeseca imati u vladi prezentaciju tih naših projekata i mi zastupamo to da je to nešto što je u interesu Republike Srpske i inače u sveobuhvatnoj mreži za jugoistočnu Evropu i kao ruta 3, i to je nešto, jeste projekat jako skup, ali to je nešto što Republika Srpska svakako zastupa. Postoji i ruta 9, koja je veže nastavak našeg autoputa 9. januara od Doboja preko Tuzle i Zvornika, veza sa Loznicom. Mi smo u razgovoru sa ministrom Juskom, koji sam imao u ponedjeljak telefonski, dogovorili da još jednom formiramo komisiju od po dva predstavnika ispred Ministarstva Republike Srpske, saobraćaj i veza Republike Srpske, federalnog ministarstva i ministarstva na nivou savjeta ministara, da bi stručnu komisiju, da bi ona još jednom razmotrila koji su to pravci i da eventualno dođemo do zajedničkog prijedloga. Izgradnja mosta na Savi je pitanje koje se dugo provlači. Šta se tu dešava? Pa ja mislim da definitivno to pitanje riješeno. Dugo je bilo opstrukcija u vezi tog projekta i definitivno smo to pokrenuli sa mrtve tačke u septembru prošle godine na jednom zasjedanju u Zagrebu i već smo imali tri zasjedanja komisije koja radi na izradi tenderske dokumentacije, jedna u Gradiško, jedna u Banja Luci i prije par dana u Zagrebu, koja paralelno sa dokumentima, znači koja treba da projektima i građevinskim dozvolama koje radi Zagreb, treba da bude završeno negdje do proljeća, recimo mart iduće godine, kako bismo odmah po dobijanju svih potrebnih dokumenata raspisali tender za najpovoljnijeg izvođača radova. Vi znate već da je u poodmakloj fazi i izrada graničnog prelaza, tako da u Gradiškoj, tako da to ide po meni dobrom pravcu i nadam se da neće biti zastoja kao do sada. Evo još za kraj možda da kažemo gledaocima, kada će sa Banja Lučkog aerodroma krenuti letovi ka evropskim destinacijama? Ima li šta od toga? Mi intenzivno razgovaramo sa mnogim kompanijama. Tu smo imali određeni ograničenja o kojim sada ne bi razgovarao, zbog čega nismo mogli razgovarati sa nekim drugim kompanijama i bili smo opredijeljeni da idemo, uslovno da kažem, sa avioperaterima linijskim. Niskotarifne smo izbjegavali iz određenih razloga, međutim, mi smo uputili inicijativu prema niskotarifnim operaterima i inicijativu smo uputili za razgovore i dobili smo pozitivne odgovore i do kraja godine razgovarat ćemo sa 3-4, tako pa ćemo se konačno i opredijeliti. Mimo toga postoje i tur operateri koji su zainteresovani. Jedan od tih, evo, upravo si je već pustio u prodaju karte, trebalo bi 22. decembra da leti gore od Göteborga preko Banja Luke do Podgorice. Željena bi bila do Letivta, ali nismo uspjeli dobiti taj termin, tako da za početak će tako ići, a vidjet ćemo kako se dalje razvijati. Ministre, hvala vam za gostovanje. Hvala vama.